Karate je naša prva tema za ovo jutro. Sa mnom u studiju je trofejni crnogorski reprezentativac Vladimir Mijač. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, volio sam šta. Evo, održano je nekoliko zaista vrijednih takmičenja u ovom prethodnom periodu od momenta kada si posljednji put bio naš gost. Posebno burno bilo je u septembru, praktično takmičenje za takmičenjem, ali da krenemo od tog balkanskog šampionata koje je održano u Tirani. Dva zlata za tebe, vjerujem da su utisci najbolji mogući, pa evo, da nam iz prve ruke kažeš kako je bilo u Albaniji. Pa dobro ste rekli. Septembar je bio izuzetno intenzivan što se tiče takmičenja. Četiri vikenda za redom, da kažem, imao sam četiri turnira. Na Balkanskom prvenstvu sam eto ostvario najbolji rezultat. Dvije zlatne medalje, odnosno dvije odbranjene titule od prošle godine, kako u pojedinačnoj, tako i ekipnoj konkurenciji. Što se tiče ovog Balkanskog prvenstva u Tirani, mogu slobodno reći da je jedno od najjačih na koje sam učestvovao do sada. U svim kategorijama i u katama i u borbama došli su izuzetni borci, dolazili su osvajači olimpijske medalje, olimpijci, osvajači evropskih i svjetskih seniorskih medalja. Tako da sam jako zadovoljan prije svega pokazanim, prije svega nastupima i formom koju sam pokazao na tom takmičenju i naravno što je rezultiralo sa dvije zlatne medalje. Kako je generalno naša reprezentacija prošla na tom balkanskom šampionatu? Imali smo izuzetno, čini mi se da smo bili drugi ili možda i najbolji u ukupnom plasmanu, pošto je to bilo i za veterane i ako se izuzme kategorija veterana, čini mi se da smo bili najbolje reprezentacije na tom balkanskom prvenstvu. Zaista i borbaši su pokazali izvanredne nastupe i pobjedili su neke takmičare s kojima su se godinama unazad mučili na prvenstvima Balkana. Tako da, zaista, nastup crnogorske reprezentacije na ovom balkanskom prvenstvu je bio generalno izuzetno uspješan. Prije toga, jedno zanimljivo takmičenje, nastupio si na pijesku. Da li je to bila novina za tebe ili si već imao priliku da radiš nešto tako? Pa jest, prvi put sam se susreo, to je bilo jako lijepo iskustvo za mene. U Heraklionu su se održale mediteranske igre na plaži, gdje sam ujedno bio jedini predstavnik Crne Gore, ne samo iz karate, nego i svih sportova. Što mi nekako i dalo motiv da učestvujem na tom takmičenju je bilo prvo pitanje hoću li ili neću zbog svih ovih takmičenja koja su, da kažem, važna izuzetno i naravno iz prve sam prihvatio taj poziv, taj izazov. Odradio sam sve što je do mene. Živim u Baru, u Primorskom gradu, imao sam uslove da se spremam. Međutim, na danu takmičenja sve je išlo onako kako treba i na danu takmičenja jednostavno baš ta podloga me možda i koštala prolaza u dalji meč. Imao sam dva neka kiksa, disbalansa, karatistici znate o čemu pričam. Tako da nisam prošao u narednu rundu, ali onako lijepo iskustvo za mene i možda baš zato što se to desilo u Heraklionu sam na ovim narednim takmičenjima bio za nijansu bolji nego što sam možda i trebao da budem, zato što mi je to dalo nekako motiva da na narednim takmičenjima zablistam. Utisci iz Luksemburga? Također fenomenalno takmičenje, prvenstvo Evrope malih zemalja gdje eto, prvo ću pomenuti nastup svih reprezentativaca gdje su učestvovale i djeca i mlađe kategorije, kadeti, juniori, U21 i seniori. Imali smo veliki broj medalji, naravno ja sam pojedinačno imao također četiri odlična nastupa, osvojio zlatnu medalju i pokazao neku lijepu formu s obzirom da još uvijek nisam bio nekako tu, čak i na balkanskom prvenstvu nisam bio na vrhuncu zato što se u suštini tempiram sad za desetak dana nam je prvenstvo svijeta gdje ću, nadam se, kako i pojedinačno ekipno pokazati najbolje nastupe, tako da zaista neću kriti zadovoljstvo. Evo da pomenemo i taj nastup na turniru Serie A u Larnaki na Kipru. Nažalost, bez odličija, eto, muški kata tim radio taj meč za bronzu protiv Francuza. Čini se da je prije toga sve bilo onako kako treba kada su u pitanju nastupi. Neki utisci sa tog takmičenja? Pa, karate Serie A na Kipru je takmičenje poput svjetskog prvenstva gdje učestvuju sve zemlje svijeta i gdje je samo u mojoj kategoriji pojedinačno učestvovalo 127 takmičara. Ja sam uspio da uđem u tih 30 najboljih, to jest ispao sam u trećem meču i zaista onako i u komunikaciji, to jest kad smo sumirali utiske sa trenerom i selektorom, zaista sam pokazao izvanrednu formu.
Možda baš to što nisam par godina pojavljivao na tom turniru me i koštalo za neke ocjene, ali uglavnom jako sam zadovoljen. A što se tiče ekipnog nastupa, bilo je izuzetno zanimljivo jer recimo u prvom meču smo bili bolji od ekipe Francuske koja je kasnije ušla u finalu jer su Francuzi su doveli dvije ekipe. I bolji smo bili od Irana i od Francuske, a u narednom meču su nas prestigli jedni i drugi, a mi smo bili bolji od Perua koji je u tom meču bio prvi. Izuzetna konkurencija, na našoj grupi je bila Italija koja nas je dobila ranije na Serie A u borbi za medalju. Tako da samim tim što smo obezbedili borbu za bronzano odličje je bio veliki rezultat u tom samom meču. Mislim da kako sam ja bio odsutan tih desetak dana na pojedinačnim takmičenjima u Luksemburgu i Heraklionu, da nas je to malo koštalo nekog međusobnog povjerenja, da je možda energija mogla bude još malo na većem nivou, da nekako budemo sigurniji. Po mišljenju trenera i po mom ličnom mišljenju, mislim da nas je to i koštalo medalje, jer mi smo tu ekipu Francuske pobjedili na evropskom šampionatu. Tako da, dobro je da se tu desilo i nadam se da ćemo sad na svjetskom prvenstvu se ispraviti i pokazati se u još boljem svijetu. Tako je, čini se da se ta ekipa sa Kenanom Nikočevićem, Marijanom Kočanom i sa tobom već nametnula kao kadra da se na svakom takmičenju bukvalno bori za odličje. Koliko je to bitno? Pa, vjerujte mi da je to jako težak zadatak da držite kontinuitet u tom nekom vrhunskom nivou, jer jako je mala razlika između svih timova generalno eliminacijama, a kamoli tim borbama za medalju. Mi smo već od početka prošle godine, negdje od januara mjeseca, konstantno na svim takmičenjima ili u finalu ili u borbi za medalju. Na evropskom prvenstvu smo i osvojili bronzanu medalju, tako da to je jako dobro za nas, jako je dobro da držimo taj ritam i nadam se da, drago mi je što smo mladi prije svega i da ćemo tek narednih godina da povećamo našu formu i da eto, ne budemo samo u borbi za medalju, nego da i u tim mečevima budemo nekako iskusniji da više pobjeđujemo. Pretpostavljam da je bilo nekih momenata kada neko iza tima nije 100% fokusiran, da možda ima loš dan, da ga možda i remete neke privatne stvari, pa kako vi iz ostatka tima reagujete u takvim situacijama? E pa to je ono što ja uvijek kažem, da ekipni nastup ima neku posebnu čar, zato što nas trojica treba da dišemo kao jedan i upravo to što ste rekli da dovoljno je da jednome nije dan ili da se nešto ne osjeća dobro ili zdravstvo nešto nije dobro, automatski ostala dvojica imaju veliki zadatak da tu energiju nadomjeste, prenesi, da se tu uopšte ne primijeti. I dešavalo nam se, recimo na evropskom prvenstvu u borbi za medalju, Arijan je imao temperaturu, nije nam pominjao to. Mi smo vidjeli da nešto nije okej, ali ćutali smo, nismo htjeli da dajemo tome značaj i samo smo Kenan ja onako nesvjesno možda podigli energiju, sami tim i njega podigli da bi na nastupu briljirali. Tako da u ekipnim nastupima je to izuzetno teško i nama eto ide za rukom, trudit ćemo se da nastavimo i to je to. Koliko ste otvoreni u tom smislu da se povjeravate jedni drugima? Pa maksimalno. To je u suštini neophodno da bi funkcionisali kao tim. To je ono kao dobar dan. Ako nema međusobno maksimalne otvorenosti i povjerenja, vjerujte mi da svaki rad i to nije uopšte ono, pada u vodu. Da li ti lično svakom takmičenju pristupaš onako maksimalno spremno i fokusirano, nezavisno od kvaliteta rivala na datim takmičenjima? Pa vjerujte mi da je tako. Apsolutno svakom takmičenju, bilo to na državnom nivou, na internacionalnom ili bila to najveća takmičenja koja postoje u mom sportu, apsolutno sa jednakim pristupom ulazimo u svako takmičenje, u svako zagrijavanje, u svaki nastup. Evo, bliži se i kraj ove takmičarske sezone, međutim, pred vama je tek taj najveći izazov. Pomenuo si sam svjetsko prvenstvo u Budimpešti, pa kakve su ambicije tebe lično, tima generalno i generalno sa kakvim ambicijama i crnogorska reprezentacija može da pristupi ovom velikom takmičenju? Pa, ambicije su, da kažem, velike, zato što od početka godine mi se suštini spremamo za ovu godinu. Znali smo da nas očekuje prvenstvo Europe i prvenstvo svijeta i moram i to pomenuti podršku Karate Saveza koji je tokom cijele godine, ne samo u neposrednom dijelu pred svjetsko prvenstvo,
konstantno radio na raznoraznim seminarima. Borbaši su imali čast da treniraju sa raznim reprezentacijama iz Evrope, iz okruženja. I to su imali više ciklusa tih priprema. Mi smo također imali veliki broj priprema, veliki broj takmičenja. Napravili smo izuzetno dobru uvertiru i u ljetnjem periodu, tako da zaista u nikad boljoj formi i dočekujem, ne samo ja pojedinačno i ja kao tim, nego sam primijetio i da borbaši u onako jako dobrom sastavu i sa izuzetno dobrom formom dočekujemo ovo svjetsko prvenstvo. Nagomilali ste i dosta iskustva i to je, pretpostavljam, izuzetno važno. Jeste, pa brojao sam baš recimo samo za septembar mjesec, imao sam na ova 4 takmičenja 17 nastupa. To je izuzetno veliki broj, karatisti znaju koliko je to važno i nadam se da će mi to itekako pomoći na ovom šampionatu. Može li se u karateu nekako tempirati forma kada dođe taj trenutak, kada mora se pokazati maksimalno moguće? Može li nekad doći do neke pretjerane utreniranosti, dolazi li do toga? E pa, i to je isto stvar iskustva i većim dijelom znanje i iskustvo trenera. Ja sam, a i mi u Crnoj Gori, itekako imamo sreću da ima ko da nas uči karate, ima ko da nas izuzetno dobro i kvalitetno sprema za svaki šampionat. Naravno, pomenuću selektorku Milenu Milačić i trener Almira Cicunjanina. Recimo, ja sam imao problem kao mlađi da ne slušam trenera i da nekako dodatno sam treniram i da uvijek mislim nekako čnjelo moram još. I tu sam recimo pravio greške, dolazile do zasićenja i da na tom nekom glavnom takmičenju ne pokažem svoj maksimum jer sam se prije toga istrošio. I naravno, tu su odmah treneri koji su to primijetili, koji uz svoje neko znanje i normalno povjerenje prema njima. Godinama unazad već svako takmičenje dočekujem tempiran baš u momentu kad je to najviše potrebno. Evo za kraj ovog razgovora, kako ide i taj trenerski posao? Fokusiran si na taj dio? Pa jesu, odlično. U Baru se radi izuzetno dobro. Čak 12 trenera je samo u našem klubu i nekih 350 članova. Jako sam zadovoljan. Biću iskren, moj fokus je onako na taj takmičarski dio i na svoju nekakvu karijeru, ali bilo bi šteta da postepeno ne ulazim u taj posao u momentu kad dođe vrijeme da se totalno bavim tim poslom, već imam iza sebe neko iskustvo i zaista sam zadovoljan. To je posebna energija, posebna ljubav i posebno zadovoljstvo kad nešto što ja znam i nešto što je mene neko učio, imam privilegiju da prenosim je. To su sve zdrave stvari i lijepe stvari. Vladimire, hvala na dolasku i definitivno puno sreće u Budimpešti na svjetskom šampionatu. Hvala vam od srca.